Nakon održanih izbora 24. februara Savet mesne zajednice Moroviće je veoma aktivno krenuo u realizaciju planiranih aktivnosti u skladu sa finansijskim planom, a koji je podržan od strane lokalne samouprave. I ovim putem bi se zahvalio opštine jako dobroj saradnji i podršci koji su nam doprineli. U Moroviću je u prethodnom periodu urađeno pešačke staze u Proletarskoj ulici u dužini od 40 metara, kao i dva mostića u istoj ulici. Postavljene su kovane kapije na pravoslavnom groblju, urađen je toalet u sklopu sa kapelom. Tokom letnje sezone urađena je plaža uz pomoć i podršku fondacije Vlade Divac. Sama mesna zajednica je organizovala manifestaciju povodom otvaranja plaže u Moroviću. Lokalna samouprava je omogućila novi asfalt na jednom i drugom mostu, što je bilo od najveće značajnosti za meštane Morovića. Uradili smo ravnanje atarskih puteva prema Urincima, uradili smo uređenje stočnog groblja, potez prema vojnom lovištu i trenutno privodimo kraju, što je najveća investicija u centru sela, to jeste stavljanje behaton ploča ispred Doma kulture. Do kraja godina mi je ostalo još da uradimo u Mitrovačkoj ulici dva autobuska stajališta. Bliži nam se zima i morat ćemo biti aktivni što se tiče uklanjanja snega sa puteva kuda ljudi prolaze.